25. rođendan bio je prilika da se sagledaju svi rezultati i odrede planovi za budućnost, navode ovo ispred PMF-a. Poručuju da je ova visokoškolska ustanova veoma zadovoljna mladim kadrom, njihovim dostignućima na naučnom polju u domaćoj, ali i međunarodnoj javnosti. Ono što hoću da naglasim je jako dobru saradnju i sa Univerzitetom Banja Luci, sa rektoratom i sa Vladom Republike Srpske, sa resornim ministarstvima koji nam pomažu i u nabavku naučne opreme i stimulišu razvoj naučnog rada na fakultetu u Banja Luci. Pratimo i trendove. Prije 2 godine smo radili modernizaciju studijskog programa za matematiku i informatiku. Pokrenuli smo studij informatike koji je dosta interesantan, a trenutno radimo na modernizaciji nastavnog smjera u okviru geografije, gdje planiramo da sljedeću godinu upišemo 2 nova smjera, geoinformatiku i turizmologiju. Na ovaj 25. rođendan potrebno je sagledati šta je to što PMF izdvaja od ostalih organizacionih jedinica univerziteta, ali dati odgovor kako se kretati dalje izjavio je resorni ministar Srđan Rajčević. Naveo je i da je neophodno zajedničkim snagama raditi na razvoju visokoškolskog obrazovanja u Srpskoj. Dakle, mi moramo da danas razgovaramo i o eventualnoj modernizaciji određenih studijskih programa, da vidimo kako da te studijske programe učinimo što inovativnijim, što privlačnijim budućim studentima i naravno da sagledavamo situaciju sa aspekta podizanja kvaliteta samog nastavnog procesa. Ja moram da kažem da sam ja zaista zadovoljan dosadašnjim radom i dekana, dakle i menadžmenta prirodno-matematičkog fakulteta, ali mislim da mi kao društvo moramo da damo određene odgovore na neke ključne izazove sa kojima se suočavamo. Svečanoj akademiji na Prirodno-matematičkom fakultetu prisustvovali su i ministar trgovine i turizma Suzana Gašić, ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Boris Pašalić, te brojne zvanice iz naučnog života Srpske. Prirodno-matematički fakultet nastao je 1996. godine izdvajanjem 4 odsjeka iz sastava Filozofskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci.